Antifašizam, jedna od najskupljih reči ovih dana u Nišu. Antifašizam, nešto što je ujedinilo milione i za šta su opet milioni, nažalost, izgubili glave. Antifašizam, ideja koja je ujedinila Evropu nakon Drugog svjetskog rata. Zašto je to danas nebitna tema? Kako smo ponovo došli do naci pozdrava u našem gradu? I kako sveukupna populistička politika u svetu utiče na antifašističke tekovine i ideje? Na ova i ostala pitanja u emisiji 60 minuta u studiju Južnih vesti odgovaraju sociolog i aktivista Borisav Prelić, odbornik DSS-a i advokat Goran Đorđević, odbornik Niške inicijative Srđan Nonić. Sreda, 17. jul u 18 sati, uživo iz studija Južnih vesti. Gledajte nas i pitajte koristeći hashtag JVLive. Vidimo se!